Kada čujete da je neko empata, možete pomisliti da je to dobra stvar. Oni imaju sjajan osjećaj za to šta drugi osjećaju i misle, a također imaju i empatiju. Ali šta ako neko posjeduje kognitivnu empatiju, a ispoljava osobine mračnog tipa ličnosti? Da li će iskoristiti vaše osjećanje protiv vas? Da li razume kako da se ponaša da bi izgledao dobro i normalno, a skriva svoje prave namere? Mračne empate rade upravo to. Studija Heim i saradnika je otkrila da su u grupi od 991 učesnika 19,3% mračne empate. Ljudi sa mračnim tipovima ličnosti otkrivaju se na osnovu zastupljenosti osobina iz mračne trijade, osobina ličnosti i manjka empatije. Mračna trijada je izraz koji opisuje grupu od 3 zloćudne osobine ličnosti u psihologiji. Mračna trijada sastoji se od osobina makijavelizma, narcizma i psihopatije. Tipovi ličnosti mračne trijade visoko se pozicioniraju po te 3 mračne osobine, ali nisko u empatiji. Dok su empate rangirane nisko u mračnim osobinama i naravno visoko u empatiji. Međutim, mračni empata se pozicionira visoko i prema osobinama mračne trijade i prema empatiji. Ali iako ispoljavamo empatiju, ne znači da emocionalno delimo tuđe osjećanje. To je već efektivna empatija. Mračne empate često koriste kognitivnu empatiju u svoju korist, što znači da znaju šta želite i osjećate, ali će to iskoristiti protiv vas. Sledi 5 znakova mračnog empate. 1. Njihova ljubaznost se uvek čini lažno. Vaš partner se mazi sa vama nakon romantične večere. Govori vam utešne reči kada ste zabrinuti i daje vam kompliment baš kada treba, ali ne možete se otresti osjećaja da nešto prosto ne štima. Nešto ne izgleda iskreno u vezi toga ni najmanje. Šta više, neka ponašanja vam se čine usiljeno ili neiskreno. Pa šta se onda dešava? Mračne empate znaju šta da kažu i kako treba da se ponašaju da bi izgledali kao savršeni partneri. Zato mogu zvučati usiljeno kada vam dodele neke komplimente ili kada čine neke stvari. Neophodno je prvo razmotriti i osobine mračne trijade i druge znake, pre nego što dođete do zaključka da su oni zaista mračne empate, jer možda samo vole da udovolje drugim. 2. Manipulišu vama. Mračne empate će često iskoristiti svoju kognitivnu empatiju kao način da manipulišu drugim. Pošto su svesni toga šta možete osjećati ili misliti, znaju tačno kako da iskoriste vaše osjećanja protiv vas. Ako primetite da su na kraju svake rasprave ili razgovora samo njihove potrebe namirene, moguće je da manipulišu vama. 3. Nabijaju vam osjećaj krivice. U studiji Heim i saradnika mračne empate su ispoljile najveći stepen indirektne agresije u odnosu na prosječne osobe. Ovo je bilo naročito tačno u taktikama za nabijanje krivice. Ako partner često koristi krivicu da dobije ono što želi, to može biti prvi znak da je mračni empat. 4. Vole zlonamerni humor. Mračne empate su pored jake indirektne agresije ispoljile i afinitet ka zlonamernom humoru. Sigmund Freud, čuveni tvorac psihoanalize, nazivao je ovu vrstu humora tendencioznom. To je najgori tip humora jer je po prirodi destruktivan. Kada koristimo zlonamerni humor, pravimo uvredljive šale kojima spuštamo druge ljude, čime stičemo osjećaj superiornosti nad drugi. 5. Šire tračeve. Osobe sa osobinom iz mračne trijade, makijavelizmom, često uživaju u varanju, manipulisanju i iskorišćavanju drugih u cilju ostvarenja svojih želja i potreba. Mračne empate lako manipulišu drugima usmjeravajući se na tuđa osjećanja i slabosti. Obično šire tračeve o onome oko čega ste najnesigurniji i najranjiviji. Znaju tačno kako da vas povrede jer su sposobni da razumeju šta osjećate na kognitivnom nivou. Samo im je potrebno da razumeju šta vas povređuje i da rašire glasine koje se na to osvrću da bi dobili ono što žele. Da li ste vi sreli mračnog empatu? Znate li nekoga ko pokazuje ove znake? Koji znak vam je najviše zapao za oko i šta ćete dalje uraditi? Recite nam u komentarima ispod. Ako vam se sviđa ovaj video, podržite naš rad i zapratite kanal. Hvala na gledanju.